Napoli se dijeli na paleolitik, staro kameno doba, mezolitik, srednje kameno doba, neolitik, mlađe kameno doba i metalno doba. To je bakreno, brončano i željezno doba. Kao izvoli Martina. Staro kameno doba, paleolitik, na tlu Hrvatske razdoblje je pojave prvih tragova ljudske prisutnosti. Najstariji su u Africi, a ima i na području Europe. U Hrvatskoj je u Krapini, krapinski čovjek živio 100.000 godina prije nove ere, Vindija kod Varaždina i Veternica kod Zagreba. Otkriće je vatra, izvore topline služi se za obranu i lov. Mezolitik, otkriće je luk i strijela, priređuje se lov i ribo, okupljali se u veće rodove, plemena žive su u kolibama u zemlje zemunice, a ostaci su vrlo rijetki i ima ih na otoku Cresu. Neolitik, novi oblik priređivanja su ratarstvo i stočarstvo, te lov i ribolov, okupljaju se u plemena, žive u zemunicama, sojenicama, rijeđe u špiljama, otkriši glinu i izrađuju u keramiku. Metalna doba započinje 4000 godina prije nove ere, dijeli se na bakreno, brončano i željezno doba. Prvi predmet je od baroka dolazi u Europi iz razvijenih zemalja, srednje i daleke. Brončano doba dobilo je naziv po slitini, sastavljeno od 90% bakra i 10% kositra. Procvat postiže na Kreti u Mikeni, sačuvana su velika količina nakita i ljudskih figura. U nas je poznato bjelobrska kultura kod Osijeka, bogata grobnim inventarom, nakit, keramika, oruđe i oružje. Željezna doba poznata je po figurativno oblikovanim predmetima po abstraktnom aranometu. Brojni nalazi 7. stoljeća prije nove ere, to je plemena. Poznati po grupama, glasnička grupa Dalmacija, Liburnijska grupa, Sjeverna Dalmacija, Japanska kultura, Lika, Kastaljerska grupa Istra, Dajska grupa Međurječje, Save, Drave i Dunava. Slike iz oruđa iz paleolitika možemo vidjeti ovdje, te neolitska pečura.